Evo nas, polako dolaze dva vrhunca odjednom ovog putovanja. Prelazak prve od 5 najvećih evropskih reka, reke Ural, i ovim starim prozaičnim mostom povratak iz Azije u Evropu. Neodoljivo posjeća na Pančevački most preko Timoka. Samiša, o Bože, Timok. Evo ga jedan od rukavaca Urala, ali upravo ovaj rukavac predstavlja, pošto je poslednji u nizu, i evo u Evropi smo. I evo u Evropi smo, kući smo, u smislu evo ovde vidite jedan veliki stup koji kaže Azija sa leve strane, Evropa sa desne strane, i tu ćemo da stanemo da se slikamo